Zemlja nam je u predstečajnom stanju, niko ne zna koliko je dužna. Roditelji Brisa Tatona tuže Srbiju i traže odštetu od 300.000 evra. Poplava za sada nema, klizišta mogući problem. U Čačku je bilo svečano. Povod – otvaranje ulice Crvene armije. Ovaj događaj potvrđuje da je u životu, baš kao i u politici, sve moguće i da nikada ne treba reći nikad. Posle skoro 7 decenija od završetka Drugog svetskog rata u gradu koji se nalazi nedaleko od Ravne gore, odato je priznanje crvenoarmejcima koji su se ovde borili sa zloglasnom Princ Eugen divizijom. Gledate Telefakt, ja sam Jadranka Tasić i želim vam dobroveče. Rusija nema ništa protiv toga da Srbija ima nove prijatelje, ali ne bi bilo dobro da zaboravi stare. I dobro treba da proceni koliko će je koštati put u Evropsku uniju, poručio je ambasador Ruske federacije Aleksandar Vasiljević Konuzin, kojim je u Čačku uručena decembarska nagrada. Ulica sa novim imenom duga 2 km nalazi se u naselju Ljubić, odakle su u jesen 1944. godine jedinica 93. divizije Crvene armije i Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije učestvovale u borbama za oslobođenje Čačka. U višenedeljnim žestokim okršajima sa jakim snagama Nemaca, koje su se povlačile iza Grčke, poginula su 1132 borca Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije i 449 crveno-armejaca. Čačanska i šumadijska zemlja natopljena je krvlju mojih sunarodnika, braneći one koji su došli da ubijaju i pljačkaju Srbe. Nažalost, ponovo niču klice fašizma i onoga protiv čega smo se borili u najsurovijem ratu u istoriji, rekao je između ostalog Konuzin na otvaranju ulice koja će od danas nositi ime Crvene armije. Etot opšći tržestveni miting, вклад каждого из нас в поддержание антифашистской традиции. Ovaj zajednički svečani miting predstavlja doprinos svakoga od nas u očuvanju antifašističke tradicije. Дорогие друзья, Россия и Сербия и сегодня продолжают активно взаимодействовать. Dragi prijatelji, Rusija i Srbija i danas nastavljaju sa aktivnim vezama. У нас тесное политическое сотрудничество. Имаму близкую политическую сарадню. Моя страна в числе ваших первых торгово-экономических партнеров. Моя земля я между первым торговинско-экономским партнерами вашей земли. Культурное сотрудничество обогащает нашу жизнь новыми яркими красками. Сарадня области культуры обогащает наш живот новым ярким боем. Православие остается фундаментом многовекового обычая духовного общения. Источником общих цивилизационных ценностей. Православие остает темель вишевековного обичая духовного общения, извор общих цивилизационных вредностей. У нас крепкая дружба между народами, людьми. Имамо чврсто приятельство между нашим народами, между людьми. Ambasadoru Konuzinu danas je uručena decembarska nagrada, najviše priznanje grada zbog izuzetnog doprinosa razvoju ekonomske saradnje privrede Čačka i kompanija iz Rusije. Aleksandar Vasiljević Konuzin je pružio izuzetan doprinos ekonomskoj saradnji preduzeća iz Čačka sa kompanijama iz Ruske federacije. Njegovo zalaganje je pospešilo plasiranje proizvoda građevinske industrije, poljoprivrednih proizvoda i zdrave hrane na tržište Rusije. Na ovaj način, u uslovima privredne tranzicije i svetske ekonomske krize, doprinosi se pre svega očuvanju ekonomske stabilnosti i proizvodnih kapaciteta brojnih privrednih subjekata, a na taj način i poboljšanje životnog standarda mnogih građana Čačka. I želim još jednom da u ime svih građana Čačka mu odam priznanje i zahvalnost što nam pomaže u zaštiti naših nacionalnih interesa i našoj borbi za očuvanje teritorijalnog integriteta naše zemlje. Nakon uručenja nagrade grada, čijeg se novčanog dela ruski diplomata odrekao u korist Crvenog krsta Čačka, Konuzin je održao predavanje na temu ekonomske saradnje između Ruske federacije i Srbije. Državni revizor podneo je 101 zahtev za pokretanje prekršajnog postupka i 23 prijave za privredni prestup protiv nadležnih u ministarstvima, javnim preduzećima kao i lokalnim samoupravama. Predsjednik gradskog odbora Srpske napredne stranke Nebojša Stefanović komentariše prekršajnu prijavu protiv gradonačelnika Beograda Dragana Đilasa, koji u Beogradu sprovodio javne nabavke bez javnog poziva i naglasio da predstavnici vlasti iz redova Demokratske stranke i G17+ veruju da su iznad zakona.
Rezultat četvorogodišnje vladavine Demokratske stranke i G17+ u Beogradu ogleda se u sledećem. Beograd danas ima rekordno visoku nezaposlenost od 24,7%. Ali još gore od toga, ima rekordno nisku zaposlenost od samo 35%. Prema izveštajima Međunarodnog monetarnog fonda, ukoliko ova vlast ostane još 4 godine, ovi koji upravljaju danas Beogradom i Srbijom dovešće do toga da će 2016. naša zemlja biti peta na svetu po broju nezaposlenih. Stefanović je istakao da trenutno imamo i rekordno visok javni dug, koji iznosi 850 miliona eura. Alarmantan je i visok stepen korupcije, koji se može videti u svim javnim preduzećima. A sa svakim novim medijskim nastupom nekog funkcionera Demokratske stranke, cena mosta na Adi varira od 20 do 40 miliona eura. Vi danas ne znate koliko most sa pristupnim saobraćajnicama košta, zato što svaki put on košta od 90 miliona evra, pa 120, pa 130, pa 150, pa 161 milion, danas prema posljednjim izjavama 200 miliona evra. Prema izveštajima Državne revizorske institucije i renomiranih svetskih finansijskih institucija, do sada je Beograd zadužen za oko 450 miliona evra za most sa pristupnim saobraćajnicama kod Ade, što i dalje nije konačan rezultat. Još jedna u nizu bahatosti gradske vlasti je i slučaj Bus Plusa. U ovoj situaciji imamo da su firme koje su bliske Demokratskoj stranci i Draganu Đilasu faktički dobile priliku da otimaju novac građana Beograda, koji će nas koštati oko 600.000 evra mesečno. I nema odgovora na pitanje zbog čega gradsko saobraćajno preduzeće nije moglo da organizuje ovaj sistem, da ono kupi tehnologiju i da ono vrši naplatu. Za kraj Stefanović je naglasio da će prioritet buduće gradske vlasti koji će činiti Srpska napredna stranka biti otvaranje novih radnih mesta. Tim Srpske napredne stranke koji ima program da dovede investitore, da stvori povoljnu klimu, da ti investitori ovde nastupaju, da otvori nova radna mesta i da omogući iskrenu i bespoštednu borbu protiv korupcije. Uvereni smo da će građani glasati za promene i za nove ljude koji će im omogućiti da žive bolje, istakao je Nebojša Stefanović. Nova Srbija protivi se povećanju PDV-a koje je preporučio Međunarodni monetarni fond, kaže potpredsjednica te stranke Dubravka Filipovski. Ona podsjeća da vlada Srbije i premijer Mirko Cvetković nisu obavestili javnost o uslovima MMF-a, a to su, kako navodi, povećanje PDV-a, smanjenje subvencija i povećanje poreza na dobit preduzeća i zarade građana. Nova Srbija je protiv povećanja PDV-a jer smatramo da znatne uštede mogu da se dobiju na osnovu promene zakona o javnim nabavkama, smanjenjem regulatornih tela, ukidanjem subvencija za strane investitore koji dolaze u Srbiju 10.000 evra po radnom mestu i sa prestankom loših ulaganja u krupne ekonomske projekte. Kao primer loših ulaganja Filipovski navodi fabriku Fiat u Kragujevcu uz konstataciju da Skupštini Srbije još nije podnet izveštaj koliko je novca država uložila u Fiat. Također, prema njenim rečima, strane banke su samo u januaru ove godine iz Srbije povukle 518 miliona evra. Sve strane banke, čije su ekspoziture otvorene u Srbije, imale su cilj i dogovor da ulažu u privredu Srbije, ali očigledno, pod pritiskom svojih centrala, centralnih banaka i svetske ekonomske krize, oni povlače novac građana Srbije i Srbije. Govoreći o nastavku pregovora Beograda i Prištine, Filipovski naglašava da se njena stranka zalaže da Srbija dobije status kandidata, ali da je loše što se u pregovorima oslanja na tuđe greške. Naša zemlja se oslanja na autogol koji su takozvane prištinske institucije načinile pismo ministrima Evropske unije u kome traže da Srbija ne dobije status kandidata. Srbija svojim argumentima, a ne tuđim greškama, treba da brani svoju poziciju, zaključuje Filipovski. Srbija je u predstečajnom stanju jer je valjda jedina zemlja u Evropi koja ne zna koliko je stvarno dužna. Fiskalni savet kao institucija koji ima ingerencije u vođenju fiskalne politike tvrdi da je javni dug Srbije na kraju prošle godine 46,4% od brutodruštvenog proizvoda. Međutim, podaci Ministarstva financija i Narodne banke su nešto drugačiji.
Ministarstvo financija inače nema ministra, pa tu funkciju obavlja premijer Cvetković koji tvrdi da je javni dug 45,1% od bruto društvenog proizvoda. Narodna banka Srbije je negde između. Po njoj javni dug je na granici dogovorenog, a to je 45%. Deficit u 2011. godini je prevazišao dozvoljenu granicu za 5 milijardi dinara, a MMF je upravo u minulim danima odbio da okonča razgovore o novoj pozajmici od 1.100.000 evra, pa je sve odloženo za jesen. Prva asocijacija je, ljudi su na strani građana jer imaju iskustva sa našim vladama kada se nađu u izbornoj godini. Neverovatno zvuči da se izveštaje institucija koje bi morale da znaju u dinar stvarno stanje razlikuju, što govori o nesposobnosti ljudi koji upravljaju našim ekonomskim i fiskalnim sistemom. Stručnjaci za finansije su uglavnom saglasni da nam je budućnost veoma tmurna. Ukazuju da nisu uzeti u obzir i dugovanja lokalnih zajednica, ali još više ih zabrinjava što je već sada jasno da neće biti ispunjen porast proizvodnje za 1,5%. Samo proizvodnja, izvoz i nova zaposlenost može Srbiju da spase dužničkog ropstva. Čak ni najveći vladini stručnjaci ne veruju da će porast dohotka biti i 0,5%. Uz to, Skupština nema snage da uopšte raspravlja o rebalansu budžeta, pa je veliko pitanje koja će socijalna kategorija podneti najveći teret predstečajnog stanja u našoj ekonomiji. Izmenom uredbe o koeficijentima za obračun i isplatu plata imenovanih i postavljenih lica kao i zaposlenih u državnim organima, vlada Srbije je izazvala pometnju, revolt i bes zaposlenih u opštinama i gradovima širom Srbije. Vlada Srbije očigledno nije blagonaklona prema zaposlenima u opštinama širom Srbije. Tačnije, nekom je majka, nekom maćeha, što pokazuje i poslednja uredba kojom se uzima siromašnima, a daje bogatima. Izlaskom uredbe sindikat je napravio jednu analizu i konstatovao da njenom primjenom bi došlo da određene kategorije zaposlenih radnika bi primale u toku 2012. godine niže zarade od onih koje su primale u 2011. godini. Upravo iz tih razloga i tih nižih kategorija i onako malih plata koje imamo, uz konstataciju da bi neke kategorije dobile ispod minimalnih zarada, sindikat je svakako odreagovao u smislu zaštite i pomoći zaposlenima i tim kategorijama zaposlenih radnika. Dakle, januarska plata sa najnižom stručnom spremom je umanjena, dok su oni sa višim obrazovanjem dobili povišicu. Gube NKKV i srednja stručna sprema, naravno možemo da kažemo da gubi i viša stručna sprema, samo dobijaju fakulteti, znači visoka stručna sprema i dobijaju ovom uredbom imenovana i postavljena lica. Ovakvim i sličnim uredbama vlada Srbije vrši diskriminaciju zaposlenih u gradovima i opštinama. Dobri poznavaoci prilika u lokalnoj i državnoj upravi tvrde da i ovom uredbom vlada Republike Srbije nekoliko meseci pred izbore jednostavno favorizuje lokalne samouprave, opštine i gradove u kojima je na vlasti koalicija okupljena oko Demokratske stranke. S druge strane, ta uredba kažnjava sve one gradove i opštine u kojima je na vlasti opozicija. Inače, sindikat zaposlenih u državnoj upravi i lokalnoj samoupravi je za 27. februar najavio generalni štrajk, a zaposleni u opštinskim upravama u Nišu, Novom Sadu, Požarevcu i Vranju protestovali su protiv vladine uredbe o platama u gradovima i opštinama. Ostajemo u sferi ekonomije, ali na Balkanu. Pogađate, reči je o Grčkoj. Ministri financija Eurozone su posle pregovora koji su trajali 13 sati odlučili da spreče bankrot svoje članice Grčke, odobrivši vladi u Atini dodatnih 130 milijardi evra koji predstavljaju dugo najavljivanu nagradu za usvajanje i primenjivanje konačnog paketa oštrih mera štednje. Ovaj paket finansijske pomoći otvara vrata Grčkoj da stvori novu i lakše održivu privredu i istovremeno zatvara vrata za scenarijo nekontrolisanog bankrota sa svim socijalnim i ekonomskim posljedicama. Roditelji Francuza Brisa Tatona tužit će Srbiju i tražit će 300.000 evra odštete jer smatraju da su državni organi odgovorni za smrt njihovog sina. Pravni zastupnik porodice Taton, Slobodan Ružić, objašnjava da će u odštetnom zahtevu biti traženo da Srbija isplati po 100.000 evra roditeljima i sestri ubijenog Francuza. Ružić je dodao da roditelji Brisa Tatona neće tužiti navijače, pošto su to mlade, nezaposlene osobe. Inače, porodica Taton je izjavila da će pokretanje postupka za nadoknadu štete protiv države Srbije zbog teških propusta u poštovanju bezbednosnih propisa i obezbeđenju ljudi prilikom održavanja sportskog susreta biti njihov posljednji potez.
Spomen ploča piscu, istoričaru umetnosti i književnosti, esejisti, pripovedaču i romansijeru Milanu Kašaninu otkrivena je u Hilandarskoj ulici u Beogradu na zgradi u kojoj je Kašanin živeo. Na ceremoniji otkrivanja ploče ministar kulture Predrag Marković pozvao se na reči Ničea koji kaže da je naša obaveza da sklonimo nered i prostaštvo ispred očiju kao i da gradimo dom za otmenost duše. A Kašanin je taj dom gradio, rekao je ministar, istakao da nam je dužnost da ako ne možemo da gradimo takav dom, onda barem stavimo ploču. Spomen ploča postavljena je u okviru kulturnog poduhvata Vratimo dug piscima. Pažnja građana i nadležnih posljednjih dana usmerena je na led na rekama. U direkciji za vode kažu da straha od poplava u velikim vodenim slivovima nema, ali nova opasnost od posljedica nevremena mogla bi da budu klizišta. Pažnja građana i nadležnih organa posljednjih dana usmerena je na led na rekama. U direkciji za vode kažu da straha od poplava u velikim vodenim slivovima nema, ali nova posljedica nevremena mogla bi da budu klizišta. Tri marine su zbrisane, a jedna oštećena. Potonulo je više od 100 čamaca i jedan splav, a još desetina rečnih klubova se bore da odole pritisku leda. Tri broda potiskivača pokušavali su da razvale ledeni pokrivač od Zemunskog keja do hotela Jugoslavija, koji je pretnja za objekte u tom delu beogradskog priobalja. Nije izvesno koliko dugo će smeti da nastave sa razbijanjem, jer Dunavom pristiže još 20 km leda. Vlasnici plovila i objekata optužuju grad i državu da ih nisu na vreme upozorili da su u subotu od Slankamena ka Beogradu krenule masivne sante i da im nisu pružili gotovo nikakvu zaštitu od ove teške zime. Nadležni tvrde da su učinili sve što su mogli i da oštećeni nisu preduzeli sve mere opreza koje su bile naložene. Što se tiče snega, treći dan zaredom je mnogo bolja situacija. Terenskim vozilima dnevno se oslobađa put do između 8 i 10 hiljada ljudi. Najugroženije su još 2453 osobe do kojih se može doći samo helikopterom. Narednih dana očekuje se ukidanje vanredne situacije u celoj zemlji. U Vojvodini i u sredu ujutru magla, koja će se ponegde zadržati i pre podne. Tokom dana sunčano, a uveče i u noći ponovo formiranje magle. U ostalim predelima magla ili niska oblačnost zadržavaće se veći deo dana. Vetar slab, promenljivog pravca. Minimalna temperatura od minus 8 do 0 stepeni, najviša dnevna od 0 do 6 stepeni. U Beogradu magla ili niska oblačnost koja će se zadržati veći deo dana. Dnevna temperatura od 0 do 2 stepena. Gledali ste Telefakt. Budite sa nama i sutra.